Ukoliko ne bude dogovor oko Kosova, na Balkanu će sasvim sigurno buknuti belaj. Ovo je suština odličnog poznavaoca balkanskih prilika, bivšeg britanskog diplomata u našem regionu, sada profesora na Cambridgeu, Timothya Lessa, za koje kažu da je jedan od glavnih političkih analitičara britanske vlade, ali čovjek veoma blizak britanskoj obavještajnoj službi MI6. Les tvrdi da do raspetljavanja kosovskog čvora vode dva puta, od kojih jedan predstavlja kao izazivanje novog krvoprolića. On je naime ubeđen da zamrznuti konflikt neće moći da bude dugoročno drživo rešenje za problem južne srpske pokrajine. Imajući u vidu crvene linije Srbije, jedna od mogućnosti je sporazum koji bi se temeljio na ideji podela u zamenu za priznanje. To bi značilo pristanak Srbije da prizna Kosovo. Problem sa bezuslovnim priznanjem jeste činjenica da je Srbija godinama unazad jasno stavljala do znanja da neće priznati Kosovo bez neke kompenzacije, kaže Les. Sa druge strane, koliko Srbija odbije da prizna nezavisno Kosovo, konstatuje Les, jedina opcija je da se teži kosovskom ujedinjenju sa priznatom Albanijom, a to je rešenje koje bi većina kosovskih Albanaca prihvatila. Međutim, to bi bila određena vrsta regionalnog potresa. Srbija neće prihvatiti integraciju severnog dela Kosova i Metohije u albansku nacionalnu državu i na takvu pretnju bi bez sumnje odgovorila pripajanjem ovog područja. To bi vodilo vojnom obračunu s Albancima, progonu preostalih Srba iz južnog dela Kosova i Metohije i pokušaju Albanaca u Preševskoj dolini da se ocepe od Srbije, kao i krizi državnosti u Srbiji koja bi išla na ruku lokalnim nacionalistima, ocenjuje Les. On nema dilemu da bi ujedinjena Albanija značila novu geostratešku šansu za Albance u Severnoj Makedoniji, koji bi, kako naglašava, pokušali da pripoje svoju teritoriju u ovoj novoj državi. Ostaje otvoreno pitanje koliko bi navedeni proces bio nasilan, ali istorija nagoveštava da ne bi bio miran, navodi Britanac. Dodajući da bi u slučaju takvog scenarija spoljni akteri pod vodstvom Sjedinjenih Američkih Država bili ponovo prinuđeni da reorganizuju ovaj region kao što su više navrata to činili u prošlosti. Imajući u vidu podršku ideje podele, Les kreće pažnju da Sjedinjene Američke Države ne bi protivile srpskoj aneksiji Severnog Kosova. Politički analitičar Zoran Spasić kaže da Lesova analiza dobar primjer da pojedini zapadni analitičari razmišljaju van ranijih stereotipa i prilično izbalansirano, uzimajući obzir želju Srba da se do kompromisnog rješenja dođe što je moguće pre. Stav Timothya Lessa dolazi u vreme kada međunarodni zvaničnici ne reaguju na moguće sukobe koji se mogu javiti pošto je EU odbila Albaniju i Severnu Makedoniju kao kandidate za proširenje. Naprotiv, iz Brisela time indirektno legalizuju ideju Velike Albanije, što znači da u praksi podržavaju destabilizaciju regiona. Lesovo upozorenje treba shvatiti ozbiljno, smatra Spasić. Analitičar Dejan Miletić poručuje da je teško ne složiti se sa Lesom. Kompromis je jedino razumno rešenje, alternativa sporazumu je nasilje, smatra Miletić. Bivši diplomata Vladislav Jovanović poručuje da ultimativni stav Lesa deluje kao zastrašivanje srpske strane u vezi sa konačnim rešenjem kosovskog pitanja, pa se ne bi smeli indolentno ponašati prema ovakvim analizama. Ovo treba posmatrati samo kao još jedan ugao posmatranja Zapada, poručuje Jovanović. Srbija i Kosovo su u ovom trenutku miljama daleko od bilo kakvog rešenja i dogovora, kaže potpredsjednik Srpske liste Dalibor Jevtić. On je posle sastanka sa nekoliko visokih američkih zvaničnika u Vašingtonu, Palmerom, Eratom i Johnsonom, istakao da Sjedinjene Američke Države od Srpske liste očekuju da podrži proces koji će doprijeti nastavku dijaloga Beograda i Prištine, ali da ona ne juri da uđe u vladu sa pobednikom kosovskih izbora Aljbinom Kurtijem. Ono što smo ranije najavili, da Moskva pokreće veliku ofanzivu na Balkanu kao odgovor naporima Amerikanaca da po svoju šapu stave ceo region, dobio još jednu potvrdu. Nakon što je u petak Srbija potpisala sporazum s Evroazijskom unijom, Putinovim najvećim ekonomsko-političkim projektom, a u Beograd su dopremljeni sistemi S-400 i Pancir, pojavila se veoma zanimljiva analiza Ruskog saveta za međunarodne odnose, RIAC. Ova organizacija izradila je specijalni projekat Rusija na Balkanu, kojim se region opisuje kao epicentar međunarodnih dešavanja i predlaže se nova ruska strategija prema ovom području. U dokumentu Rusija na Balkanu, strategija Moskve grupisana u 5 poglavlja. Pod 1. Stvoriti podršku konstruktivnih političkih snaga u Srbiji, Sloveniji, Hrvatskoj i Albaniji i drugim zemljama u regionu, to je snaga koje bi bile orijentisane prema projektima Moskve. Pod 2. Širenje medijskog pristupa na Balkanu, zameniti narativ Rusija kao pružilac sigurnosti i Rusija kao dobavljač energije sa Rusija kao sredstvo regionalne stabilnosti, Rusija kao sredstvo humanitarne saradnje i Rusija kao dobavljač elektronskih tehnologija i efikasnih tehnoloških rešenja. Po 3.
kontinuirano i sve veće ulaganje u regionalne proizvodne kompanije. Po četiri, pretvaranje ekonomske prisutnosti u rast obrazovne, ekonomske i kulturne saradnje. Pod pet, razvijanje konstruktivnih pristupa religiji, uzimajući u obzir trend fragmentacije istočno-hrišćanskog prostora. U specijalnom dokumentu se, između ostalo, kako prenosi crnogorski portal analitika, ističe da Balkan može zauzeti važno mesto u nadolazećoj arhitekturi odnosa, ali se konstatuje i da Rusija nema toliki uticaj na Balkanu, kako to predstavljaju zapadni mediji kroz guranje narativa o ruskoj pretnji. Zato se predlaže nova strategija Rusije na Balkanu. U navodnom delu dokumenta navode se svi promašaji Evropske unije na Balkanu, a pominje se da je zabrinjavajuće za sve zemlje ovog regiona kojima je interesu euroatlantska integracija, da su pozitivne faktore po rusku spoljnu političku strategiju ubrajaju nespretnosti promašaj vodećih država Evropske unije sa glavnim kandidatom za pristupanje, Srbijom. Tu se pominje skandal nakon proslave gola na utakmici Švajcarska-Srbija na svetskom fudbalskom prvenstvu 2018. godine i nepoštovanje srpske delegacije tokom događaja koji su obeležili savezničku pobjedu pred 100 godina u Prvom svetskom ratu u Parizu. Zatim, sledi referat o tome zašto Rusija ne sme odustati od Balkana i zaključuje se da će Moskva, ako se Balkan na kraju i preseli u euroatlantsko područje uticaja, znatno pogoršati svoju poziciju u Evropi. Zato se predlaže novi akcioni plan, uz podsjećanje da Rusija ima fundamentalno znanje neophodno za razumevanje procesa koji se odvijao na Balkanu. Ruski savet za međunarodne odnose RIAC radi po principu zapadnih think tank organizacija. Baš kao i one, savet je na papiru nezavisan u odnosu na zvaničnu vlast i državne institucije, ali je sa njima u velikoj meri povezan, što personalno, što koncepcijski. Zato se stavovi takvih organizacija uzimaju često kao ono što državni organi misle i zastupaju, samo što ne smeju to javno i direktno da iskažu. Uostalom, iz sastava Ruskog saveta jasno je koliki je njegov uticaj. U predstavništvu su, između ostalih, bivši ministar spoljnih poslova Rusije Igor Ivanov, aktualni sekretar ruskog predsjednika Dmitri Peskov, aktualni zamjenik ministra spoljnih poslova Igor Morgulov. Suosnivači saveta su Ministarstvo spoljnih poslova Rusije, Ministarstvo obrazovanja i nauke, Ruska akademija nauka, Ruska unija industrijalaca i preduzetnika, te međunarodna medijska grupa Interfax. Naime, odluka predsjednika Ruske federacije Vladimira Vladimiroviča Putina da je Beograd na zajedničku vojnu vežbu pošalje svoj najmoćniji raketni sistem S-400 i da Srbiji po ceni znatno nižoj tržišne isporuči pancir S, definitivno dokazuje spremnost Kremlja da beskompromisno brani svog posljednjeg evropskog saveznika. Ova ocena navodi se u izveštaju NATO obaveštajaca i analitičara koji su proteklog vikenda dostavljeni ambasadama zapadnih zemalja u Beogradu. U njima piše da je Putin celom svetu pokazao da u svakom trenutku Srbiji može da prebaci jednu ili dve divizije S-400, a da NATO to nikako ne može da spreči. Tačnije, poverljiva dokumenta jedne zapadne ambasade kome se analizira združena vežba Vojske Srbije i vazdušno-kosmičkih snaga Rusije Slovenski štit 2019 otkriva. U noći, između srede i četvrtka, vidjeli smo da S-400 prvi put razmešten van granica Rusije i Belorusije. Nijedna obaveštena agencija zemalja članica NATO o tome nije imala nikakve podatke. To pokazuje su zapadne pozicije na Zapadnom Balkanu vrlo tanki i ranjive. S-400 je najsavremeniji raketni sistem koji radarski pokriva teritoriju 600 km, a može da gađa ciljeve na čak 400 km. To je oružje koje dugoročno bitno menja odnose snaga, navodi se u ovom dokumentu i apeluje na pojačanu diplomatsku i obaveštenu aktivnost kako bi se Srbija otrgla iz zagrljaja Moskve. Sagovornici iz zapadnih diplomatskih krugova kažu da je svima u svetu sada sasvim očigledno da je Rusija ne samo politički, već i vojno, čvrsto na strani Srbije i Srba. Slanje S-400 i pancira tumači se kao čvrsta opredeljenost zvaniče Moskve da brani Srbiju u slučaju bilo kakvih pretnji s polja i to svim raspoloživim kapacitetima. Ovo je do sada najjasnija i najkonkretnija Putinova podrška Srbima. Notira se da se zemlja nalazi u prelomnom trenutku rešavanja kosovskog problema i da ovaj gest ruskog lidera bitno komplikuje pozicije Zapada jer Srbija postaje otpornija na bilo kakve ucene ili pritiske. To će u mnogome otežati pokušaj da se Beograd privoli da pristane rješenja koja stižu iz Brisela i Vašingtona, prenosi izvor iz diplomatskih krugova. Zvanično, NATO javno saopštio da poštuje suvereno pravo Srbije da bira sa kim će da organizuje vojne vežbe i da je to stvar samo Srbije i samo Rusije. Da podsjetimo,
Ruski vojni komentator Viktor Litovkin ocijenio je za državnu rusku agenciju TASS da dolazak sistema S-400 i pancira S pokazuje spremnost Moskve da u svakom trenutku Srbiji pošalje neophodno naoružanje na Zapadni Balkan. Nećemo nagađati da li će Srbija kupiti sistem S-400 ili ne, ali ne treba gubiti iz vida da Moskva u svakom trenutku može prebaciti Beogradu jednu ili dve divizije S-400. Logično je da isporuka S-400 treba da ide u kompletu sa sistemom Pancir S. Čini se da postavljeni sistemi S-400, Pancir, Neva i Kub u centru Balkana, u vazdušnom prostoru zemlje okružene članicama NATO-a, svedoče upravo o prijateljskim odnosima dve zemlje, napomenuje Litovkin. Sličnog mišljenja i profesor dr. Mitar Kovač, direktor Severoazijskog bezbednosnog foruma, koji kaže da je Rusija slanjem svog najboljeg sistema u Srbiju pokazala da je spremna da odbrani našu zemlju. Slanjem S-400 i pancira, Moskva je poručila Srbiji da neće nikome dozvoliti da se poigrava sa njenom slobodom i da je prošlo vreme kada su neke zapadne zemlje pretile i ucenjivale nas. Rusija je svima stavila do znanja da neće nikome dozvoliti da menja volju njenih građana i granice Srbije mimo politički dogovor. Imamo političku i bezbednostnu slobodu da radimo u svom interesu i veoma čvrste garancije Moskve da nećemo biti ostavljeni na cedilu, ističe Kovač. U NATO su bukvalno bili šokirani kada su Rusi pustili snimke s aerodromu u Batajnici, gde je S-400 dopravljen vazdušnim putem. Niko u Briselu pojma nije imao šta se dešava, te je naložena hitna istraga o svim detaljima, od toga preko kojih zemalja je avion sa vojnom opremom leteo, pa do toga kako je moglo da se desi da niko nije imao saznanja da uopšte prevoze oružje u neku drugu zemlju, ispričao je sagovornik blizak vojnim krugovima, napominjući da će nadalje NATO svakako biti mnogo oprezniji, što je potencijalno moglo u budućnosti da dovede do problema, čak i zatvaranja vazdušnog prostora pojedinih zemalja za prelete transportnih aviona iz Rusije. Da nije uopšte isključeno da NATO sprovodi internu istragu, smatra i vojni analitičar Vlade Radulović. Činjenice da su i pancir S-400 došli vazdušnim putem, sa tim što je pancir stigao u Iljušinu 76, a S-400 u Antonovu 124, te da su oba preleta bila registrovana kao transportna. Preko koje zemlje je avion ušao u Srbiju manje je bitno, ali i činjenica da se pojavilo pitanje u NATO kako se tako nešto uopšte moglo dogoditi, odnosno kako jedan takav sistem mogao da preleti vazdušni prostor zemalja članice alijanse, ističe Radulović. Dodaje pak da u pitanju bilo prebacivanje tehnike zbog realizacije vojne vežbe, a takve vežbe redovno održavaju i sve članice NATO-a. Zbog toga u svemu ne vidi ništa sporno. Ipak, pre svega je reč o iznenađenju da se uopšte sistem S-400 pojavio bilo gde van granica Rusije, a da nije prethodno kupljen. Zato jeste interesantno da je Srbija prva zemlja u kojoj je Rusija dislocirala sistem S-400 kada su u pitanju vojne vežbe. Zbog nepostojanja ranije takve prakse nije se obraćala veća pažnja. Međutim, nadalje će sve biti drugačije, objašnjava Radulović i podsjeća da je Rumunija u julu ove godine zabranila prolazak plovnim putem ruskih tenkova i oklopnih vozila koje je Rusija poklonila Srbiji. Vojni analitičar Aleksandar Radić ističe da ovo pre svega političko pitanje. Moguće je da ovaj povod bude iskorišćen da bi nam tražili da manje vojno sarađujemo sa Rusima, zaključuje Radić.